Ne prestaju napadi na zvaničnike Srpske zbog obilježavanja Dana Republike. Poslanik SDA u Narodnoj skupštini Rami Salkić najavio je krivične prijave protiv predsjednika Dodika i saradnika u organizaciji proslave Dana Republike. Krivične prijave protiv zvaničnika Srpske najavljuje i ministar odbrane u savjetu ministara Zukan Heles. I Srpske odgovaraju, džaba krivične prijave, važne praznike i dalje ćemo slaviti. Obilježavanje Dana Republike Srpske trn je u oku stranci i demokratske akcije. Čekali su da tužilaštvo BiH reaguje, kaže Rami Salkić. Kako se to nije desilo, sutra će im predati krivičnu prijavu protiv predsjednika Milorada Dodika i njegovih saradnika zbog organizacije proslave 8. i 9. januara. Salkić poručuje da Dodiku treba odrediti pritvor i spriječiti ga u izvršenju novih krivičnih dijela. Pripremao proslavu neustavnog dana entiteta RS 8. i 9. januara 2024. godine, za organizaciju ove proslave koristio svoj službeni položaj, protuzakonito angažirao ljudstvo, materijalne resurse. Krivičnu prijavu protiv Dodika, zamjenika ministra odbrane BiH Aleksandra Goganovića i pukovnika oružanih snaga BiH Milana Damjanića, dan nakon Salkića podnosi i Zukan Helez. Razlog isti, obilježavanje Dana Republike. I Srpske odgovaraju, možete nas tužiti kome hoćete i dalje ćemo slaviti važne datume. Identičan posao koji su radili Osvica i Gredenci su zloupotreba pravosuđa u političke svrhe. Ovaj put se nadaju da će im to proći, zato što imaju podršku nelegalnog Šmita i američke ambasade. Potpuno je jasno gdje to sve vodi. Predlažem da se svi građani Srpske koji su slavili Dan Republike sami prijavimo tužilaštvu zato što poštujemo svoje i ne vrijeđamo druge, zato što pozivamo na mir i ljubav za razliku od federacije, kaže Sanja Vulić. I ja poručujem i Ramizu Salkiću koji do te mjere bahat i bezobrazan da sve plodove koje ima ubire na području Republike Srpske, a ne poštuje institucije Republike Srpske, slobodno vi nas tužite i prijavljujte, mi ćemo i dalje da slavimo. Što se tiče Zukana Heleza, može slobodno da podnose krivične prijave, ali oni krivične prijave koje ćemo mi uputiti protiv njega, njegovih nedjela, nepoštovanja Ustava i zakona, mislim da će upravo biti krivične prijave od kojih će njega glava boljeti. I prošle godine krivičnim prijavama rukovodstvo Srpske zbog obilježavanja Dana Republike prijetili su predstavnici bošnjačkih udruženja. 9. januar se slavi i slavit će se sa porukama mira, poručuju Srpske, i dodaju da niko nema pravo da na sebe preuzima pravosudne funkcije jer tako ruši ustavni poredak.